Meteorolozi kažu da će u Brdsko-planinskim predelima jugozapadne, južne, jugoistočne i istočne Srbije padati sneg, koji se krajem dana i tokom noći očekuje ponegde i u nižim predelima. Duva će slab i umeren vetar, na istoku povremeno i jak severozapadni. Sutra, 16. decembra, slab sneg će padati još samo na jugu i istoku zemlje, a u Timočkoj krajini kiša, uz prestanak padavina posle podne i uveče. U višim predelima se ukupno očekuje od 10 do 30 cm novog snega, lokalno i više, a u nižim oko 5 cm. Od nedelje suvo, a početkom sljedeće sedmice ponovo toplije vreme. Zbog snega i leda danas je u istočnoj i jugoistočnoj Srbiji kao i na prostoru Kosova i Metohije na snazi naranđasti meteoalarm, dok je na prostoru jugozapadne Srbije upaljeno žuto upozorenje. Naranđasti meteo alarm znači da je vreme opasno. Prognozirane su opasne vremenske pojave, a takvog su intenziteta da mogu prouzrokovati materijalnu štetu i biti opasne po ljude i životinje. Treba biti vrlo obazriv, svesta rizika i redovno informisan o detaljima očekivanih meteoroloških uslova. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima, kao i mentalno nestabilnim osobama. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu reumatskih bolova i depresije. Republički hidrometeorološki zavod objavio je i dugoročnu sezonsku prognozu sve do maja sledeće godine. Prema toj prognozi, pred nama je blaga zima, svi meseci bit će u proseku topliji od višegodišnjeg proseka i to za do 3 stepena ali zato je u jednom periodu aprila moguć hladniji period kada se može očekivati i mraz. Republički hidrometeorološki zavod u svoji dugoročnoj prognozi najavljuje i majske kiše, odnosno količinu padavina koja će biti iznad višegodišnjeg proseka.